Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Hroniku televizije Priboj, a na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. U Zlatiborskom okrugu koronavirus potvrđen kod još 121 osobe, u Priboju 11 novoinficiranih, za vikend registrovano 18 COVID pozitivnih. U Pribojskoj COVID bolnici trenutno hospitalizovano 65 pacijenata, od kojih je 5 na respiratoru. Samo planske i koordinirane mere i aktivnosti na lokalnom nivou mogu dovesti do istinske ravnopravnosti žena i muškaraca, poručila poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković, koja je posetila opštinu Priboj povodom Međunarodnog dana žena 8. marta. Ministarstvo omladine i sporta Vlade Republike Srbije odobrilo opštini Priboj 10 miliona dinara za projekat rekonstrukcije fiskulturne sale u objektu sportskog centra. Za načelnika opštinske uprave Prijepolje na mandatni period od 5 godina imenovan Miodrag Ćubić, diplomirani pravnik. U Priboju u petak gostovao NAS teatar sa predstavom Brat. Pribojski rukometaši osvojili 2 nova boda u borbi za opstanak u superligaškom društvu. Karatisti FAPA osvojili 7 medalja na prvenstvu Uže Srbije u Čačku. U utorak oblačno, mestimično slaba kiša, na planinama sneg, jutarnja temperatura od minus 4 do 1, najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. Štedi i pobedi! Dinarska i devizna štednja. Čekamo vas u preko 180 ekspozitura u Srbiji. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. U protekla 24 sata COVID-19 potvrđen je kod 121 osobe. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. Najviše potvrđenih COVID pozitivnih je u Užicu 57, Arilju 16, Priboju i Prijepolju 11. U ostalim opštinama broj novih slučajeva je jednocifren, među kojima je i Nova Varoš, u kojoj je u poslednja 24 sata registrovano 7 novoobolelih. Od početka epidemije do danas na teritoriji Zlatiborskog okruga infekcija virusom COVID-19 potvrđena je kod 20.216 lica. Epidemiološka situacija sa koronavirusom se ne smiruje. U bolnicama je sve više pacijenata sa teškom i srednje teškom kliničkom slikom. U COVID bolnicama i stacionarima na teritoriji Zlatiborskog okruga hospitalizovan je 361 pacijent, a u Pribojskoj bolnici 65. U Priboju juče je registrovano 11 novih COVID pozitivnih osoba. Za protekla 24 sata u svim COVID ambulantama na teritoriji okruga pregledano je 655 pacijenata, od kojih je 339 pozitivno. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Užice na lečenju je 361 pacijent, na respiratoru je 14 pacijenata, 9 u Užičkoj i 5 u Pribojskoj bolnici, u kojoj tokom jučerašnjeg dana na lečenje primljeno još 6 pacijenata. Među obolelima trenutno u ovoj COVID bolnici hospitalizovano je 65 pacijenata. Epidemijska situacija sa COVID-om se ne smiruje. Sve uzrasne grupe su sada zahvaćene infekcijom COVID-19. Tokom jučerašnjeg dana u Priboju na osnovu antigenskih testova registrovano još 11 novih COVID pozitivnih osoba. U COVID ambulantama u Zlatiborskom okrugu duplo je manje pregleda u odnosu na prethodne dane. U protekla 24 sata pregledano je 655 osoba. Najviše pregleda bilo je u COVID ambulanti Užičkog doma zdravlja 230, zatim Prijepolju 80, Arilju 60. U Priboju juče je obavljen 41 pregled, u Novoj Varoši 19. U izolacionom bloku Prijepoljske bolnice hospitalizovano je 6 pacijenata koji čekaju rezultate testa. Lekari i dalje upozoravaju da nije vreme za opuštanje. Najbolja zaštita od infekcije je redovno održavanje higijene ruku, socijalna distanca, maska i vakcina. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković već tradicionalno povodom 8. marta obilazi neku od opština Srbije koja je uspešna u sprovođenju ravnopravnosti.
pa je tim povodom danas boravila i u opštini Priboj, kojoj je 2019. godine dodeljena nagrada za grad opštinu jednakih mogućnosti. Zajedno sa poverenicom našu opštinu posetila su i ambasadorka Australije Ruth Stewart i zamjenica ambasadorke Velike Britanije Rebeka Fabrici. Uvažene gošće dočekao je predsednik Skupštine opštine Priboj Boris Mrdović i šef kabineta predsednika opštine Priboj Vuk Luković, a prilikom posete održan je i sastanak sa predstavnicima ženskog preduzetništva, nevladinim sektorom na čijem su čelu žene, ali i članovima radne grupe za izradu lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost. Tema sastanka lokalnih aktera sa poverenicom Brankicom Janković i ambasadorkama Ruti Fabrici bile su vezane za sve ono što muči naše društvo kada je u pitanju ravnopravnost među polovima, ali se govorilo i o položaju žena, njihovom učešću u preduzetništvu i ekonomskom osnaživanju. Janković je istakla da samo planske i koordinirane mere i aktivnosti na lokalnom nivou mogu dovesti do istinske ravnopravnosti žena i muškaraca. Ovde u Priboju uverila sam se da zaista lokalna zajednica pravi velike pomake i na pravi način doživljava rodnu ravnopravnost kao deo održivog razvoja i velike prilike za dalji razvoj Priboja i želje da se bude u jednom trenutku i regionalni lider po ovom pitanju. Brojni koraci jesu učinjeni, Priboj je jedna od lokalnih zajednica koje je 2019. godine dobila od poverenika priznanje za opštinu grad jednakih mogućnosti. Trenutno je u izradi lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost za naredni period i mi smo danas dali neka naša viđenja, smernice, ideje šta bi sve moglo biti deo plana sa potpunim razumevanjem i prihvatanjem činjenice da svakako ljudi na lokalnom nivou najbolje poznaju svoje probleme, svoja dostignuća, jer i dostignuća su važan deo onoga što se zove institucionalna memorija i znanje. Žene svakako poseduju ozbiljna znanja, iskustva, veštine koja i tekako mogu biti razvojni potencijal za čitavo naše društvo i državu i dobro je što ovde u lokalnoj zajednici postoji spremnost da se ta znanja i veštine implementiraju i postanu deo priče o daljem razvoju. Lokalna zajednica u Priboju, po rečima poverenice Janković, napravila je značajne iskorake po pitanju rodne ravnopravnosti, a današnji sastanak bila je prilika da se izvuku zaključci koji će doprineti daljim pomacima na ovu temu. Posebno želim da istaknem da smo u razgovoru i na sastanku dobili značajna uputstva i smernice koje su aktuelne, dimenzionirane i vrlo bitne za naredni period, a one se tiču pre svega ekonomskog osnaživanja žena, žena na selu, naravno većeg učešća u organima odlučivanja, donosioca odluka i svega onoga što smatramo kao bitan segment funkcionisanja jednog društva i jedne države. I ono što posebno želim da istaknem kao jedan zaključak da mi kao deo i države i vlasti lokalnih sredina treba pre svega da radimo na zaustavljanju mentalne devastacije i da u svojoj svesti shvatimo da su žene ravnopravan deo i da nema podele na ženska i muška zanimanja, nego prosto da zajedno živimo i da damo doprinos lepšoj i boljoj budućnosti Srbije. Zajedno sa poverenicom danas u Priboj posetile i ambasadorka Australije Ruth Stewart i zamenica ambasadorke Velike Britanije Rebeka Fabrici sa ciljem da se razmene međunarodna znanja, ali i iskustva. Zamenica ambasadorke Velike Britanije u Srbiji Rebeka Fabrici istakla je da je 8. mart posebna prilika kada treba pokrenuti pitanje rodne ravnopravnosti, ali da rodna ravnopravnost treba da bude tema i ostalih 364 dana u godini. Postoje pomaci na temu rodne ravnopravnosti u Srbiji, ali na osnovu istraživanja koje je radila ambasada ove zemlje u Srbiji kroz Fond za bolju upravu, pokazalo se da bi pomaci trebalo da idu daleko brže. Ako nastavimo ovom brzinom, nama će trebati, mislim, 99 godina da dobijemo istinsku rodnu ravnopravnost. Naravno, ne možemo da čekamo toliko dugo i treba da radimo nešto konkretno. I ja sam srećna da sam mogla danas da doći tu sa poverenicom, sa ambasadorkom Australije, da podržavamo tu političare i žene i udruženje žena da rade ova
ovaj važan rad da brže nastave i da reše svoje probleme. Ambasadorka Australije Ruth Stewart iskazala je svoje zadovoljstvo radom lokalne zajednice po pitanju rodne ravnopravnosti i istakla rad pribojskog udruženja Sačuvajmo selo, čije projekte i finansirala vlada Australije. Ona je istakla da za sve hrabre žene koje žele da se usavršavaju i napreduju kroz svoj rad grade budućnost, podrška lokalne zajednice od velikog je značaja. And this makes me very happy to see rural women who are doing so much to improve their. Zaista mi je drago što sam imala prilike da razgovaram sa ženama koje se bore za svoja prava i koje prave bolju budućnost. So I would like to ask everyone in the Priboy community. Također ovim putem pozivam sve građane Priboja da podrže svoje žene i da im pomognu u ostvarivanju bolje budućnosti. Udruženje žena Sačuvajmo selo iz Priboja, koje je danas upriličilo mini izložbu svojih proizvoda, najbolji je primjer kako izgleda udruživanje žena zarad njihove bolje vidljivosti i ekonomskog osnaživanja, a taj model već je dao rezultate na lokalnom nivou, pa su članice izuzetno zadovoljne. No uvek postoje i nove ideje na kojima treba raditi, a ovo udruženje seoskih žena uporno je u svom cilju, jake i ekonomski nezavisne žene sa sela na dobrobit čitave njene porodice. Jer ako ženama omogućimo na selu da im olakšamo posao, da im ubrzamo neke procese kroz nove tehnologije i u obradi zemlje i u preradi prerađevina, ostaće joj više slobodnog vremena koje može da posveti sebi. A paralelno sa tim mi moramo da radimo i na edukaciji muškaraca, da promenimo i kod njih neki pogled šta je položaj žene u kući, a šta je položaj muškarca. Tako da smo kroz edukacije, koje nisu bile samo edukacije, već i podela tih nekih bilo mašina, bilo aparata, laptopova, svih nekih benefita koje kad žena donese u kuću, onda muškarci shvate da ona nije išla džabe na neka predavanja, da nije gubila vreme, kako oni to često znaju da kažu. Ona je doprinela i u tom materijalnom nekom smislu, jer je dobila primjera radi plastenik, pa kopačicu, pa motokultivator, pa mašinu za pečenje paprike, pa svašta nešto što je sve praktično kroz udruženje ostvarila i unapredila neke svoje poglede na budućnost njenu i djece pokolenja. Danas se na sastanku čulo i da ekonomski i socijalne posljedice pandemije nesrazmjerno više pogađaju žene, pa je važno razmišljati o potrebama žene na zdravstvenom i psihosocijalnom planu, posebno kada se ima u vidu da je nivo tenzija u porodici znatno podignut, što ostavlja žene u situaciji da su izložene većem riziku od nasilja u partnerskim odnosima. Danas slavimo Međunarodni dan žena, 8. mart, praznik nastao kao dan sećanja na borbu za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Praksa je da se na ovaj dan ženama daruju cveće i drugi pokloni, pa su ulice novog dela grada bile zatrpane tezgama sa raznovrsnim cvećem i drugim poklonima koje su danas kupovali i muškarci i dame. Praznik žena ustanovljen je na drugoj međunarodnoj konferenciji žena socijalista 8. marta 1910. godine u Kopenhagenu na inicijativu Klare Cetkin, vođe nemačkih socijalista i ženskog radničkog pokreta, da se uvede dan večnog sećanja na demonstracije američkih radnica u Chicagu 1909. godine i na njujorški marš više od 15.000 žena koje su tražile kraće radno vreme, bolje plate i pravo glasa. Ipak, političko značenje se vremenom polako izgubilo i Dan žena danas više nije praznik socijalne pravde i jednakih šansi za muškarce i žene, već je uglavnom banalizovan i pretvoren u tipičan praznik masovne kulture i potrošnje. Ulice Priboja, kao i većina prodavnica, kozmetike i ulične tezge, i danas su bile prepune ljudi koji su užurbano kupovali poklone i cveće. Prodavci su zadovoljni prodajom, a kupci ponudom, iako su svi stava da je nekako prethodnih godina ipak bilo bolje. Danas je divno bilo, s obzirom kako juče bio hladan dan i manje je sveta bilo na ulici, ali dobro je, dobro je, zadovoljni smo. Ko više kupuje, muškarci ili žene danas? Pa muškarci. Ipak? Ipak muškarci. A šta mislite uopšte o prazniku? Pa mislim da je to tradicionalni praznik i da treba podržavati taj praznik, ma da trebaju žene da budu nagrađene više puta u godini, ne samo 8. marta.
Pa onako, srednja žalost, neka, jedino što nas ovdje može tešiti jeste vreme koje je baš na nas priklonjeno i tako, a ovako malo druženja, malo ne neke velike količine suzijete da bi se moglo šta prodati, iako ostane da bi se moglo prežaliti, u suštini je tako, koji sve. A ko više kupuje, žene ili muškarci danas? Pa muškarci nadaju se da će samim tim nešto i dobiti, žene onako sa svoju dušu uzmu i tako, u suštini je polovično. A šta misliš uopšte o ovom prazniku? Pa praznik, svaki praznik je dobar čim se dolazi na druženje, na neki fin osjećaj ljubavi, i tu ide i sloga i sve usto. Tako da bi ovom prilikom čestitao svim našim damama 8. mart u zdravlju i veselju i sreći da dočekaju i sljedeći i sa manje ovih tenzija i ovih stvari svih. Osobno, višegodišnje, tako, ima i rezanog karanfil i ruže, to je to. Koja im je cena danas, je li drugačije u odnosu na rezano? Nije, kod mene nije, pošto ja radim tokom cele godine sa cvećem, iste su cene kao ovih dana i tako. A zašto se odlučuju pre danas za poklon, za ovako saksijsko ili za rezano? Saksijsko, jer je višegodišnje i više ide saksijsko nego rezano. I ko kupuje više, muškarci ili dame? Muškarci. Danas muškarci. Evo, pošto ste vi dama, šta mislite o 8. martu uopšte? Pa drago mi je što smo dobili ova prava i sve, baš mi je drago. Mislite da su žene i muškarci zaista izjednačeni? Pa nisu baš, meni se čini da smo mi s ovim pravima nametnuli sebi još veće obaveze, ali drago mi je kako su nekad žene živele, ovo je super. Nije loše, kako sam se nadala, ova korona, mislila sam da neće ništa biti, ali uglavnom dobro. Malo je drugačija ponuda u odnosu na neke druge, da kažem, tezgice danas koje imaju samo cveće, vi imate nešto što je drugačije. Prirodno, da, prirodno, što ja gajim u svojoj kući, tako to. Odlučuju li se danas za takav poklon? Odlučuju, više, baš nisam, iznenadila sam se. Mislila sam da neće ići, pošto je korona, ali baš je dobro. Jesu li cene pristupačne? Pristupačne, verovatno čim kupuje. Recite mi što mislite uopšte o prazniku 8. marta? Pa dobro. Tradicija, dobro je, ide tako. Treba ga obeležavati? Treba, stalno obeležavati. Kako ide prodaja danas? Odlično. Odlučuju li se za poklon pre nego za cveće? Da. I šta je to što najčešće traže? Pa najčešće parfeme, kremice, setiće, tako, parfemske locione, super. I ko više kupuje? Pa više muškarci. Praznik kao i svaki drugi koji treba na primjeren način obeležiti Krist, onoliko koliko dozvoljavaju mogućnosti, normalno i vreme u kome danas živim. Za koga kupuješ danas sveće? Za mamu, tatu, za mamu, babu i tetku. A reci mi, zašto im danas pokloneš cveće? Zato što je 8. mart. A reci ti meni, kakav je ovo praznik, znaš li? Zašto se poklanja cveće danas? Zato što je dan mama. Čestitam im praznik i da budeš zdrave i lepe. Neki danas poklončić za 8. mart? Da. A šta je to bilo? Cveće. I kome si ga namenila? Majci i učiteljici. A reci ti meni, Neno, znaš li zašto se obeležava 8. mart? Ne. Ne. A reci mi, šta misliš o tom prazniku, je li lep? Da, prelep. I šta bi ti poručila danas svim mamama, tetkama, svim ženama na svijetu? Srećan vam 8. mart. I šta mislite uopšte o 8. martu? Svaki cvet ima svoju specifičnu lepotu, a takve su i žene. Žene ne treba samo paziti ovog dana. Treba ih čuvati, maziti i ceniti. Srećan vam 8. mart. Lepša strana svijeta. Radovi na izgradnji gradske toplane na biomasu u Priboju teku planiranom dinamikom. Armiračko-betonski radovi su završeni, a u petak je stigla i nova količina opreme, dok se preostala mašinska oprema iz Austrije, također sukcesivno, očekuje do kraja marta.
Pravi prolećni dani maksimalno se koriste na gradilištu u gradske toplane na biomasu u Novom Priboju. Dinamika se prati u potpunosti, a mašinska oprema stiže sukcesivno, pa je od ukupno 25 šlepera opreme iz Austrije i Srbije već stiglo 10 šlepera. Prva isporuka bila je pre nešto više od 2 sedmice, a u petak su dopremljeni i najgabaritniji delovi opreme, odnosno akumulatori toplote ili rezervoari za vodu, teški po 22 tone. Radnici srpske, ali svetski poznate firme ovoj oblasti Reming iz Vojvodine, gde su i proizvedeni ovi rezervoari, iste su spustili sa kamiona i montirali za svega 7 minuta. Podsjetimo, u prvoj isporuci stigla su 2 kotla na lož ulje, delovi za glavni kotao na drvnu biomasu, kao i deo prateće opreme. Ostatak mašinske opreme iz Beča stizaće do kraja marta, a montaža će se vršiti uporedo, da bi nakon postavljanja opreme usledilo i pokrivanje buduće kotlarnice. Uporedo sa izgradnjom toplane teku i projektne aktivnosti na rekonstrukciji podstanica i toplovoda, koji će se raditi i po završetku aktualne grejne sezone. Vrednost ukupne investicije 7 miliona evra. Radovi bi trebalo da budu završeni do 1. oktobra, a stavljanje u funkciju nove gradske toplane na biomasu u Priboju očekuje se početkom nove grejne sezone. Na osnovu rešenja o odobrenju godišnjih programa, odnosno projekata izgradnje, održavanja i opremanja objekata sportske infrastrukture, Ministarstvo omladine i sporta Vlade Republike Srbije odobrilo je opštini Priboj 10 miliona dinara za realizaciju projekta rekonstrukcije fiskulturne sale Ustanove za fizičku kulturu Sportski centar Priboj. Radi se o programu ministarstva kojim se finansiraju projekti opšteg interesa u oblasti sporta kroz izgradnju, opremanje i održavanje sportskih objekata koji su od značaja za razvoj sporta na celom području Republike Srbije. Istovremeno, vodeći računa o regionalnoj pokrivenosti i stepenu razvoja sportske infrastrukture u jedinicama lokalne samouprave. Na prošlonedeljnom sastanku u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture sa stručnim timom opštine Prijepolje, dogovoreno je da lokalna samouprava počne sa pripremom planske dokumentacije kako bi se što pre moglo pristupiti i izradi projekta za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, izjavio je član opštinskog veća opštine Prijepolje Zoran Petrić. Prošlog četvrtka moja koleginica iz opštinskog vijeća, gospođa Duška Bajić, sa stručnim licem iz javnog komunalnog preduzeća Danicom Cvijović, bili smo u radnoj posjeti Ministarstvu za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu kod državnog sekretara gospodina Dragana i bili smo pozvati da implementiramo dokumentaciju koju mi imamo po već odranije raspisanom javnom pozivu za izgradnju takvog pogona. Nažalost, ne možemo se pohvaliti sa nekom dokumentacijom koju imamo, ali smo dobili ohrabrujuće vesti da naš zadatak u svemu tome jeste da pripremimo planski dokument i da uradimo program detaljne regulacije područja u kome će se raditi taj pogon sa 60 km primarnog i sekundarnog voda kanalizacionog koji će snabdijevati taj pogon. Naime, vi dobro znate da je predsjednik Republike Srbije gospodin Aleksandar Vučić najavio jedan program koji se zove Čista Srbija, da je za tu namenu opredeljeno 3 milijarde eura i mi smo jedna od opština, nerazvijenih opština, koja otprilike zadnja učestvuje u tome konkursu zato što nismo imali potrebnu dokumentaciju. Evo, mi smo formirali na nivou opštinskog vijeća jedan tim koji će pratiti realizaciju, ja sam postavljen za koordinatora toga tima. Znači, na nama je sada da uradimo prvo odluku o izradi plana detaljne regulacije koji će obuhvatiti opštinu Prijepolje, znači od Župe pa do ušća rijeke Ljupče u Lim, gde će biti to postrojenje i isti takav pogon za Brodareo. Znači, to je jedan red veličina oko 30 miliona eura koja bi naša opština trebala da dobije u realizaciji toga. A danas je završena 18. sednica opštinskog veća opštine Prijepolje i održana vanredna 19. na kojoj je za načelnika opštinske uprave opštine Prijepolje imenovan Miodrag Ćupić.
Na javni konkurs za popunjavanje položaja načelnika opštinske uprave Prijepolje prijavila su se 4 kandidata. U izbor su ušla 2 koja su ispunjavala uslove. Na današnjoj vanrednoj sednici opštinsko veće opštine Prijepolje je na predlog stručne komisije, koja je ocenom 3 utvrdila da ispunjava sve kriterijume tražene konkursom, za načelnika opštinske uprave na period od 5 godina imenovala Miodraga Ćubića. Miodrag Ćubić je obavljao tu funkciju i u proteklom periodu. Stekli su se uslovi da on nastavi, zadovoljni smo njegovim radom, mislimo da su službe u punoj funkciji, da je on dao svoj doprinos u proteklom periodu i dokazao se da na toj funkciji može da odgovori izazovu i da unapredi rad uopšte celokupne lokalne samouprave. Radit ćemo i dalje transparentno, efikasno, znači ono što sam obećao članovima opštinskog veća jeste da ću i dalje uložiti svo svoje znanje, znači svo svoje iskustvo, svu svoju energiju i to ćemo zajednički uložiti u korist građana opštine Prijepolje. Nakon što je prošao doradu, prijepoljski većnici usvojili su predlog odluke o raspisivanju konkursa za javno informisanje kojim se predviđa da ukupan iznos sredstava koje može dobiti jedan medij umjesto dosadašnjih 50%, odnosno 4,5 miliona, iznosi 2,5 miliona dinara. U želji da napravimo, kažem, jednu širinu, jednu disperziju i omogućimo da veći broj medija učestvuje na tom konkursu. Smatramo da smo sa ovim potezom, kažem, odgovornim potezom ove vlasti, postigli da omogućimo bolje informisanje građana opštine Prijepolje. Također danas su razmatrani planovi finansiranja programa udruženja i organizacija civilnog sektora kojima će ove godine na raspolaganju biti 7 miliona dinara, a naglašano je da će podršku imati oni projekti koji će zaista biti od koristi za opštinu, poput uklanjanja divljih deponija i razvoja ekološke svesti, kao i programi verskih zajednica za koje je ove godine iz budžeta opštine Prijepolje opredeljeno 3 miliona dinara. Podsticaji za unapređenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Čajetina kroz konkurse nastavit će se i u 2021. godini, kako bi sredstva bila ravnomerno i pravilno raspoređena. I ove kao i prethodnih godina opština Čajetina i Zlatiborski ekoagrar pružanjem podrške svojim poljoprivrednicima pomoći će u ostvarenju njihovih ciljeva i na taj način podstaći proizvodnju kroz razne podsticaje. Zlatiborski ekoagrar je dobio saglasnost od Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede na program mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za opštinu Čajetina za 2021. godinu. Tako da je Zlatiborski ekoagrar planirao programom ove godine više konkursa. To se misli na investiciju u fizičku imovinu, uvećanje stada iz sopstvenog zapata, kreditna podrška, organska proizvodnja, podrška mladima u ruralnim područjima i prerada na gazdinstvu. Što se tiče fizičke imovine, nema nekih velikih promjena u odnosu na prošlu godinu. Maksimalni iznos koje jedno gazdinstvo može da ostvari u toku godine je 800.000 dinara, a lica koja su 3 godine u kontinuitetu koristila podsticaje po osnovu mere investicije u fizičku imovinu ne mogu ostvariti pravo u 2021. godini. Prema rečima Zečevića, interesovanje za meru uvećanja stada i sopstvenog zapata bilo je veliko, tako da je prisutna i ove godine. Isto kao prošle godine, za ostavljene junice poljoprivrednici mogu maksimalno ostvariti 25.000 dinara, a za ostavljene ovce, koze i svinje 7.000 dinara po grlu. Grla moraju biti osigurana i što se tiče ostavljenih grla i nabavke priplodnih grla. Znači, sva grla koja su predmet subvencije moraju biti osigurana. Zlatiborski ekoagrar također će kroz podsticajne mere podržati aktivnosti vezane za kontrolu i sertifikaciju kao i sadni materijal organske proizvodnje u iznosu od 50%, dok će se kreditna podrška realizovati sufinansiranjem kamata za poljoprivredne kredite u iznosu od 100%. Što se tiče podrške mladima, kroz ovaj vid podrške predviđene su dvije aktivnosti. Prva aktivnost je realizacija konkursa kojom će biti podržani najbolji biznis planovi za mlade poljoprivrednike koji žele da se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Pre svega misli se na učenike završne škole Ljubo Mićić iz Požege. I drugi vid aktivnosti je realizacija konkursa kojim će biti podržano uvećanje matičnih zapata ovaca i koza.
U cilju zaštite svih tradicionalnih proizvoda na području opštine Čajetina, Zlatiborski ekoagrar uspostavio je žig garancije pod nazivom Dobro sa Zlatibora. Nakon duže pauze, ljubitelji pozorišta imali su priliku da u Domu kulture Pivo Karamatijević proteklog petka pogledaju predstavu Brat nas teatra. Komedija, za koju je tekst i režiju napisao Aleksandar Ristanović, nasmejala je i razgalila publiku. A smeh i pre svega umetnosti nam svakako najviše treba u vremenima u kojima živimo, mišljenja su i glumci koji igraju u predstavi. Gostujući u Priboju proteklog petka predstava Brat, pozorišta iz Gornjeg Milanovca Nast teatra pružila je priliku Pribojcima da se nasmeju uz komediju koja prati i ozbiljne probleme koje mladi imaju u današnje vreme, otuđenost, kocka i strah od braka, odnosno veze. Pisac teksta i režiser predstave Aleksandar Ristanović istakao je da je predstava nastala kao spoj nekoliko realnih događaja za koje je čuo i koji su spojeni u jednu komičnu priču nastojeći da se publika i zabavi, ali pre svega da se ljudi prepoznaju i identifikuju sa likovima. Od predstave koja je premijeru imala početkom februara u Gornjem Milanovcu, tek se očekuje mnogo u narednom periodu. Ova priča nastala je iz nekako spojenih događaja i spojenih sudbina za koje sam eto čuo ili su se neki dogodile i tako dalje, tako da eto to je nekako spojeno sve u tu jednu priču i zahvaljujući eto i mojim kolegama uspeli smo to da insceniramo, a sa što se tiče zabave publike i to, mislim, šta znam, nekako ja se i nisam trudio da to bude toliko kao smešno, već da bude istinito. Da ljudi zato prepoznaju sebe u svim tim, tako reći, situacijama koje su svakodnevne i tu negde nastaje humor upravo iz te identifikacije. Uglavnom, napreduje, to ima neki svoj proces, nije ono što ljudi možda malo pogrešno misle da kad izađe premijera, to je gotova predstava. Ne, ona je tek tad izašla na scenu, a posle tek nastoji rad, proces sam, usavršavanje te predstave, tako da za sada sam zadovoljan. Osnivač Nas teatra, producent predstave i glumac Ivan Perković, pribojskoj publici poznat je iz jedne od predstava sa festivala Dani Danila Lazavića. Prema Ivanovom mišljenju, smeh je ljudima oduvek preko potreban, ali u današnje vreme su nam svima više nego ikada potrebni i umetnosti i kultura. Potrebno nam je više umetnosti uopšte. Mislim, dosta je koronavirus uticao, naravno, loše na psihički, na zdravlje ljudi. Pre svega, mislim, naravno i virus je sam po sebi opasan, to smo i videli i po smrtnosti i po svemu i koliko je zarazan, ali virus će biti, virus će proći, grlo, upalo, imate, upala prođe, međutim glava ostaje i treba glavu sačuvati u svemu ovome, tako da je umetnost na jednom veoma teškom zadatku, jedino tako, u stvari, to će nas vratiti na pravi kolosek da misli usmerimo u pravom smeru. Predstava Brat po žanru je komedija zabune, a glavnu žensku ulogu glumi Tatjana Dimitrijević, glumica pozorišta na Terazijama. Brak nije nikakva garancija da će dvoje ljudi živjeti sreće. Nije. Evo vidiš, tvoje roditelji su i dalje u braku pa se mrze, ko pas i mačka iz naduše se mrze. Oni se ne mrze, oni imaju poteškoće u komunikaciji. Ma joj, jedna stan, ista prije, imaju poteškoće u komunikaciji. Cijelo život imaju poteškoće u komunikaciji. Pa sjećaš se kad sam odradila neku poznatu. Prvi put dolazi kod ljudi u kuću, oni ne pričaju jedno s drugim. Ja došao tu ko nekim medijom, sve preko mene. Prvo tvoja majka kaže, reci tom dedi da je u kuhinji crna sijalica. Pa tvoj otac kaže, reci babi da je za goru ruču. Pa opet tvoja majka kaže, reci to fasilu, bolesne koliko hrče, taj neko da kaže. Pa, užak, je tako bilo? Zbog poštovanja mera zaštite od koronavirusa, broj mesta u sali Doma kulture bio je ograničen, a publika je morala da nosi maske. Nakon domaće premijere 4. februara u Gornjem Milanovcu i gostovanja u Priboju, predstava se večeras igra pred beogradskom publikom, a svetsku premijeru predstava Brat imaće 9. marta u Sarajevu. A u vikendu za nama polovičan učinak naših sportista. U kolektivnim sportovima ostvarena je jedna pobjeda i 4 poraza, ali su ovaj skor popravili karatisti koji su se sa takmičenja u Čačku vratili sa 7 medalja.
Rukometaši Priboja u borbi za ostanak u superligaškom društvu iz duela prvog kola prolećne polusezone, u kojem su se sastale dve poslednje plasirane ekipe na tabeli Super B Lige Srbije, izašli su kao pobednici i upisali dva izuzetno važna boda. Rezultat meča Žitorađa Priboj 20-24. Iako se domaći na polusezoni pojačao u nameri da pobedama dođe do bodova i spase se ispadanja, Pribojci su također iz istih razloga veoma motivisano ušli u ovu utakmicu. Podigli su značajno borbenost i nivo igre, pa su se sa gostovanja vratili kao pobednici. Sa ovim bodovima i uz pobedu na domaćem terenu za 12 dana nad ekipom Bele Palanke, sa kojima dele isti broj bodova, naši rukometaši najverovatnije bi zadržali status superligaša, pošto iz lige ispada samo jedan tim. Košarkaši Priboja, iako su imali svoju šansu, nisu uspjeli da se domognu pobede u utakmici sa Radničkim 1950. Oni su poraženi na svom terenu rezultatom 97-110. Košarkašice Lima posle 8 uzastopnih pobjeda ove sezone izgubile su prvu utakmicu play-off faze od dobre ekipe ženskog košarkaškog kluba Radnički 2016 sa 12 poena razlike, rezultat meča 54-66. Malo zbog važnosti meča, više zbog sopstvenih grešaka, košarkašice Lima izgubile su dosadašnju sigurnost i koncentraciju, pa iako su u poluvreme završile u svoju korist, u nastavku je došlo do pada u igri, dobrim delom i zbog dosta skraćene klupe, što su gošće iskoristile i dobile utakmicu u Priboju. Sa gostovanja u Čačku poražene su se vratile i odbojkašice. Seniorke su izgubile od borca sa 3-2. Prvi set su izgubile da bi u naredna dva bile bolje od protivnika. U četvrtom im je nedostajalo sreće, pa je ovaj deo igre pripao odbojkašicama borca. Borile su se Pribojke dobro i u petom setu, ali je on ipak pripao protivniku rezultatom 15-12. Mlađe pionirke od bojkaškog kluba Priboj su pak ubedljivo savladane od Slobode rezultatom 3-0. Karatisti FAPA na prvenstvu Uže Srbije za Poletarce, Pionire i Nade osvojili su 6 medalja. Jednu zlatnu, dve srebrne i 3 bronzane. Zlato je uzeo Tarik Alić u katama B klasa u konkurenciji Pionira. Srebrni su bili Denan Bakal i Viktor Drčelić, također u katama, prvi u kategoriji Nada, a drugi u kategoriji Poletaraca. Tarik Alić uspeo je da pored zlata osvoji dve bronze, jednu u borbama, a drugu u katama u apsolutnoj kategoriji. Dobro je radio i Viktor Drčelić, pa je osim srebra uzeo i bronzanu medalju, i to u katama C klasa. Na prvenstvu Uže Srbije za seniore u karateu Davidu Rakoviću pripala je bronza, pošto je u borbi za finale doživao jaču povredu i nije mogao da nastavi takmičenje. Seniorka Elena Vidaković izgubila je u četvrtfinalu i ostala bez medalje, ali je kao petoplasirana ipak obezbedila plasman na državno prvenstvo, kao i David Raković i nosioci medalja u najmlađim kategorijama. Utorak se na severu zemlje očekuje malo do umereno oblačno, ali i suvo vreme. U južnim i centralnim delovima oblačno, mestimično sa slabom kišom, a na planinama sa snegom. Vetar slab severoistočni, najniže temperature od -4 do +1, najviše dnevne od 6 do 12 stepeni. U toku noći između utorka i srede sneg se ponegde očekuje i u nižim predelima. Kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata, biometeorološka situacija u utorak uslovljavaće blago smanjenje tegoba, ali se izvesna opreznost savjetuje osobama sa srčanim tegobama i asmatičarima. Moguće su neraspoloženje i glavobolja. U sredu na severu zemlje pretežno sunčano, u ostalim delovima oblačno vreme, na jugu mestimično kiša, na planinama sneg. Ujutro kratkotrajni sneg, ponegde mogući u nižim predelima. Vetar slab i umeren severozapadni, temperature najniže od -2 do +1, najviše dnevno od 4 do 8 stepeni. U četvrtak zatim jutro sa slabim mrazem, tokom dana sunčano i toplije vreme. Temperature najniže od -4 do +1, a najviše dnevno od 8 do 12 stepeni. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. U Zlatiborskom okrugu koronavirus potvrđen kod još 121 osobe, u Priboju 11 novoinficiranih, za vikend registrovano 18 COVID pozitivnih. U Pribojskoj COVID bolnici trenutno hospitalizovano 65 pacijenata, od kojih je 5 na respiratoru. Samo planske i koordinirane mere i aktivnosti na lokalnom nivou mogu dovesti do istinske ravnopravnosti žena i muškaraca, poručila poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković, koja je posetila opštinu Priboj povodom Međunarodnog dana žena 8. marta.
Ministarstvo omladine i sporta Vlade Republike Srbije odobrilo opštini Priboj 10 miliona dinara za projekat rekonstrukcije fiskulturne sale u objektu sportskog centra. Za načelnika opštinske uprave Prijepolje na mandatni period od 5 godina imenovan Miodrag Ćubić, diplomirani pravnik. U Priboju u petak gostovao NAS teatar sa predstavom Brat. Pribojski rukometaši osvojili dva nova boda u borbi za opstanak u superligaškom društvu. Karatisti FAPA osvojili 7 medalja na prvenstvu Uže Srbije u Čačku. U utorak oblačno, mestimično slaba kiša, na planinama sneg, jutarnja temperatura od minus 4 do 1, najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo 8-martovsko izdanje Hronike televizije Priboj. U nastavku našeg programa možete pogledati epizodu iz serijala emisije Bošnjakinje govore. Hvala vam puno na pažnji i ostanite uz naš program.